U petom kolu druge ženske lige za košarkašice gimnazijalac Tigar dočekuje u nedelju ekipu Mileševke. Izabranica je Vladice Ranđelova, pokušaće da ostvare prvu pobedu u sezoni protiv odlične ekipe iz Prijepolja. Utakmica u Hali Kej počinje u 16 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 12 kola zone Istok. Tri pirotska predstavnika svoje mečeve igraju u nedelju. Futbolski klub Tanas Korajić u 11 sati dočekuje ekipu Đerdapa i Skladova. U komšijskom derbiju Babušnici od 13.30 sastaju se Lužnica i Jedinstvo. U istom terminu u Zaječaru OFK 019 dočekuje Senjak. Posle ubedljive pobede protiv remizijane iz Bele Palanke na startu prve lige Istok, ženski rukometni klub Pirot u drugom kolu gostuje sutra u Negotinu gde se sastaje sa ekipom Hajduk Veljka. Utakmica se igra od 18 sati. Rukometaši omladinskog rukometnog kluba Pirot u drugom kolu prve lige Istok igraju u nedelju u Nišu sa drugom ekipom železničara. Susret počinje u 12 sati. U trećem kolu u treće Lige Istoku u futsalu klub malog Futbola Pirot igra večeras od 19.30 u Nišu sa ekipom Gvozdeni Puk. Futsal klub Pirgos kao domaćin svoj meč protiv ekipe Bele Crkve iz Kuršumlije igra u ponedeljak. Meč u Hali Kej počinje u 20.30. Odbojkaši Pirota gostuju sutra u Vranju gde su u petom kolu druge Lige Istok sastaju sa istoimenom ekipom. Utakmica počinje u 20 sati. U trećem kolu regionalne lige Timok od Vojkašice Pirota sutra od 15 sati igraju Negotinu sa ekipom Hajduk Veljka.